Tradicionalne radničke sportske igre Svrljig 2018, koje se održavaju svake godine u Svrljigu u organizaciji Povereništva Saveza samostalnih sindikata, završene su sinoć finalnim utakmicama u malom fudbalu na sportskom centru Pastirište. U okviru radničkih sportskih igara organizuju se radnička takmičenja u ribolovu i u malom fudbalu. Ona u ribolovu održana su prošlog meseca, a sinoć su završena i takmičenja u malom fudbalu. Prvo mesto na ovom takmičenju osvojila je ekipa Tre Formaggio, drugo osnovna škola, treće sud opštinska uprava Svrljig, dok je na četvrtom mestu završila ekipa Status Free Fashion. Za najbolje golmana proglašen je Negovan Žikić iz pobedničke ekipe Tre Formaggio, a za najboljeg strelca Bojić Branislav iz iste ekipe. Najbolji igrač turnira je Miloš Marković iz ekipe osnovne škole. Najboljim ekipama i učesnicima pehare i medalje je uručio Dobrivoje Stojanović, predsednik Povereništva Saveza samostalnih sindikata u Svrljigu. Turnir je prema mnogim ocenama odlično sudio Sreten Bojić, a da bi ova radnička sportska takmičenja protekla u najboljem redu, potrudili su se Dobri Stojanović i Saša Miljković.